U okviru Dječje nedelje organizovano je više od 200 raznih aktivnosti u kojima će učestvovati djeca. Akcenat je na inkluziji, odnosno djeci sa poteškoćama u razvoju, sve radi stvaranja društva jednakih mogućnosti. Djeca su naša budućnost i temelj svakog društva i moramo im posvetiti pažnju ne samo ovih 7 dana, nego i tokom cijele godine. Mališani su dobili poziv da dođu u što većem broju kako bi učestvovali u različitim aktivnostima gdje bi se prvenstveno upoznali i zabavili, ali i učestvovali u sportskim i mnogim drugim aktivnostima. Pozivamo svu djecu da dođu na bazen u terminu od 9:30 do 13:00 da se upoznaju sa vodenim sportovima. Preko sutra imaju mogućnost da se upoznaju kod Pionirske dvorane u sportskom centru sa košarkom, odbojkom, rukometom, svim sportovima. Djeca su mali ljudi, što je rekao Ivo Andrić, i čovjek se formira kao dijete. I ovo je vrlo značajno da se šire kulturne vrijednosti, a sama kultura podrazumijeva multikulturu. Projekat su podržali i brojni humanisti, a među njima je i bivši general armije Bosne i Hercegovine, osnivač udruženja Obrazovanje gradi BiH, koji je istakao da o djeci treba uvijek voditi brigu, kao i da se ovakvi projekti trebaju češće održavati. Ja mislim da te dečje nedelje moraju biti svih 365 dana, jer manifestacije jednom godišnje ne znače dovoljno da bi ta djeca ispunili svoje prava. Program će biti proveden u koordinaciji sa ustanovama iz oblasti socijalne i dječje zaštite, predškolskim i školskim ustanovama, kulturnim institucijama te nevladinim organizacijama. Manifestacija koju tradicionalno organizira Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, raseljene osobe i izbjeglice kantona Sarajevo trajat će do 8. oktobra.